Predstavnici sindikata IF Metal iz Göteborga uručili su danas diplome članicama Saveza samostalnih sindikata, polaznicama kursa engleskog jezika. Ovim činom uspešno je realizovan i treći projekat koji podržava švedski Olof Palme centar, a organizuje Savez samostalnih sindikata. Kurs engleskog jezika završilo je 80 polaznica, članica Saveza samostalnog sindikata. Obuka je inače deo projekta Mi smo jednaki, koji se u Kragujevcu realizuje u saradnji Saveza samostalnih sindikata Kragujevca, sindikata IF Metal iz Göteborga, a uz podršku Olof Palme centra. Ciljevi projekta su veća ravnopravnost žene u društvu i na radnom mestu, istakla je ombudsman sindikata IF Metal Inge Samuelsson. Saradnja sindikata IF Metala Göteborga i sa saradnjom sindikata samostalnog sindikata Kragujevca je jako dobra. Trenutno smo ovdje da dodelimo diplome ženama koje su pohađale kurs engleskog jezika i naravno nastavljamo dalje. Planovi su da imamo još kurseva i engleskog i informatike. Kroz ovaj projekat koji je započen prošle godine, akcent je stavljen na obrazovanje žena, na popravljanje njihovog položaja na radnom mestu i u društvu, na njihov veći društveni angažman. Savez samostalnih sindikata Kragujevca će sutra povodom 8. marta u saradnji sa sindikatom IF Metal iz Göteborga, a uz podršku Olof Palme centra iz Švedske, na dve lokacije u pešačkoj zoni i kod restorana Balkan organizovati akciju poklanjanja cveća i deljenja propagandnog materijala.